Posle velikog broja propuštenih prilika i osvojenog boda u prethodnom kolu protiv Orlovca, fudbalere Bana očekuje neugodno gostovanje u Guči. U devetom kolu zonske lige grupa Morava Beli će snage odmeriti sa domaćim Dragačevom, gde će pokušati da nastave niz utakmica bez poraza. Naš tim će imati težak zadatak u prestonici Trube, jer je Dragačevo do sada prikazalo veoma dobre partije i trenutno su na trećem mestu sa 15 osvojenih bodova. Isti broj bodova upisali su i Raščani, pa je sva prilika da će publika u Guči uživati u ovom dvoboju. Dragačevo je posebno domaćinska ekipa. Kao što imate prilike da vidite, znači sve pobjede što su dobili sa utakmice, dobili su na domaćem terenu. Moramo se spremiti dobro. Rekao sam iz utakmice u utakmicu da polako sakupljamo bodove. Svaki bod je dragocen, kako kući, tako i na strani. Prema tome naše predeljenje isto i u sljedećoj utakmici. Utakmica je na programu u nedjelju od 14:30. Odlične igre fudbalera Rudara u prethodnih 8 mečeva dovele su zelene do druge pozicije na tabeli. U devetom kolu Lige Raškog okruga naš tim će ugostiti Novajliju u ligi ekipu Stubal, koja je do sada osvojila 9 bodova. Baljevčani su favoriti, a eventualnom pobedom mogli bi i do liderske pozicije na tabeli uz uslov da vodeći Real ne trijumfuje u duelu sa Ribnicom. Biće to i prilika da u nedelju u Baljevcu bude što više publike kako bi podržala mladi tim u nastojanju da i dalje ostvaruje dobre rezultate. Susret Rudara i Stubla igra se u nedelju u Baljevcu sa početkom u 15:30. U isto vreme na teren će i fudbaleri Granita, koji očekuje gostovanje u Ušću, ekipi Radnika. Biće ovo komšijski duel, ali i meč dve ekipe iz donjeg dela tabele. Naš tim je u prošlom kolu došao do 6. boda i sa dosta samopouzdanja ulazi u prvu od dve utakmice sa ekipama iz okoline. Utakmica u Ušću na programu je u nedelju od 15:30. Ovaj meč biće dobra uvertira za ono što će uslediti za 10 dana. Opštinski derbi između Granita i Rudara, koji je po rasporedu 18. oktobra u Jošaničkoj banji.